Standardni molski krajevi u šest nivoa. Prvi i osnovni nivo će nam biti F-dur, G-mol. Drugi nivo, S-dur, F-dur, G-mol. Treći nivo, S-dur, D-mol, G-mol. Četvrti nivo, S7, F7, G-mol 7. Peti nivo, S7, D-mol 7, G-mol 7. Šesti nivo, S7, F-dur 6, G-mol 6. Kombinacijom ovih akorda dobijate savršene krajeve.